Prijatno toplo letnje vreme očekuje nas i u subotu. Posle podne uz lokalni razvoj oblačnosti u planinskim predelima kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom. Veter slab promenljiv. Najniža temperatura od 14 do 18 stepeni, a najviša dnevna od 28 do 31 stepena. Drugog dana vikenda u nedelju vraća se topliji talas. Biće sunčano i toplije. Posle podne uz lokalni razvoj oblačnosti i ponegde u planinskim predelima kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom. Veter slab južni i jugoistočni. Najniža temperatura od 14 do 20 stepeni, a najviša dnevna od 30 do 34 stepena. Od ponedeljka biće još toplije, sa temperaturama i preko 36 stepeni. Pretežno sunčano i toplo ostaće i u narednim danima do kraja meseca. U planinskim predelima ponegde popodnevni kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom. Krajem perioda promenljivo oblačno uz manji pad temperature. U ovom momentu je najrealnija prognoza da će početak avgusta biti topao, ali sparan uz nestabilnosti, dok bi oko 5. avgusta moglo osetnije osvežiti, kažu meteorolozi. Povoljni termički uslovi pogodovaće većini hronično obolelih i osetljivih osoba, a izvestan opre se savjetuje osobama sa srčanim oboljenjima. Meteoropatske reakcije mogu biti izražene u vidu glavobolje. Preporučuje se umerena fizička aktivnosti i boravak u prirodu uz primjenu adekvatne UV zaštite. Ipak, prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, očekuje se topao avgust sa srednjom temperaturom višom do 2 stepena od proseka. Srednja maksimalna temperatura u nižim predelima u avgustu kretaće se od 30 do 32 stepena. U Beogradu se očekuje 12, a na planinama 8 tropskih dana. Stoji u prognozi na sajtu Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Inače, rekordna temperatura ikada u Srbiji izmerena je 24. jula 2007. godine, kada je u Smederevskoj Palanci bilo 44,9 stepeni, a u Beogradu isto neprevaziđenih 43,6. Najtoplije leto u Srbiji svih vremena bilo je ono iz 2012. sa srednjom temperaturom za jun, jul i avgust od 25,7 stepeni.